Rekonstrukcija dionice od 1000 metara na regionalnoj cesti Gračanica-Bukva-Doborovci-Srnice, kojom upravlja regionalna direkcija cesta Tuzlanskog kantona, koštaće 823.000 maraka. Riječ je o projektu koji se finansira kreditnim sredstvima iz 2018. godine, ali koji zbog neriješenih imovinskih odnosa do danas nije bio započet. Evo, za neka tri mjeseca mi iz direkcije, znači, smo u saradnju sa ministarstvom i moram tu spomenuti gradsku upravu Gračac, riješili te imovinske odnose i započeli smo rekonstrukciju ove dionice ceste. Ono što još treba naglasiti je da direkcija u planu koju je usvojila vlada na početku godine nakon završetka ove dionice ima još 900 metara u toku ove godine da se rekonstruiše. Ova cesta nema samo značaj za Gračanicu i Gradačac koje povezuje, već za cijeli Tuzlanski kanton, jer sa svoja dva kraka izlazi na dvije magistralne ceste. S jedne strane od Tuzle vodi prema Doboju, a s druge strane prema Šamcu, Brčkom i Orašju, poručio je Omerčić. Važnost ove putne komunikacije je ogromna. Spajamo, znači, Gračanicu sa Srebrenikom. Vi znate svi da je saobraćaj inače jedan krvotok jednog društva i ove godine ćemo raditi punom parom, bez obzira na ove sve uslove koji su nam se desili. Gledat ćemo da neometano odradimo sve što možemo. Znate da je prije neki dan smo otvorili zadnju dionicu prema Čeliću, tako da očekujemo da ćemo imati spojenu Tuzlu sa Čelićem i Gračanicu sa Srebrenikom u nekom narednom periodu. U Tuzlanskom kantonu trenutno je aktivno 6 gradilišta i Direkcija regionalnih cesta Tuzlanskog kantona radi na terenu po planu za ovu godinu, bez obzira na pandemiju koronavirusa.